Projekat Otvorena vrata je proizašao iz strategije razvoja Nogometnog futbolskog savjeza Bosne i Hercegovine uz maksimalnu podršku svih relevantnih ljudi koji rukovode savjezom, a naročito predsjednika gospodina Begića Dine i generalnog sekretara gospodina Jasimina Bakovića. U ovaj projekat smo zamislili sa ciljem da damo mogućnost najširoj bazi u dijaspori u cijeloj Evropi da momci koji osjećaju da su BH državljani, da vole Bosnu i Hercegovinu, da imaju mogućnost da pokažu svoje futbalske umijeće, a da isto tako damo mogućnost našim cijenjenim selektorima, najstručnijim ljudima u Bosni i Hercegovini, da pravilnom selekcijom, percepcijom i pravilnim odabirom izaberu ono što je najkvalitetnije ovoga momenta u diaspore. U tome smo napravili i podijelili ovaj projekat Otvorena vrata na dva dijela. Jedan dio je obuhvatio skandinavske zemlje od Finske, Norveške, Švedske i Danske gdje smo uključili par volontera na čijem čelju je bio pro licencirani trener u našem centru za edukaciju gospodin Zlatan Nalić i oni su na volonterskoj bazi izvršili predselektiranje koje je dugo trajalo a u Osmome mjesecu smo imali konačno selektiranje ili završno selektiranje ovoga našega prvoga dijela koji se odnosi na skandinavske zemlje gdje je naš koordinator gospodin Murat Jašal sa selektorima u 19 Tonijem Karačićem, u 17. Akim Malkočevićem i u 15. Erbezom Zoranom, otišao u Geteborg gdje su na licu mjesta za dva dana selektirali oko 75 već selektirani najkvalitetniji momaka raznog godišta da bi naši selektori na licu mjesta na zadovoljstvo svih obavili transparentno selektiranje najkvalitetnijih momaka. utisci m, gospode u dijaspori su bili izvaredni ljudi su oduševljeni ovom jednom ozbiljnom akcijom, jednim ozbiljnim projektom, gdje su se u dva dana družili sa našim stručnim ljudima, gdje su u razgovoru dobili informacije o radu našeg saveza, o razvoju nogometa futbala u Bosni i Hercegovini, a istoga momenta u jednoj opuštenoj atmosferi svojim sinovima omogućili su, odnosno nogometni futbalski sajavizima je omogućio da njihovi momci odnosno potencijalni represtivci, toga momenta pokažu najkvalitetniji i najviše futbalsko umjeće. Ovaj drugi dio ovoga projekta Otvrna vrata je predviđao završno selektiranje u Minhenu, u Njemačkoj, a on je obuhvatio centralnu Evropu od Njemačke preko Holandije, Belgije, Francuske, Španjolske, Italije, Luksemburga, Austrije, Mađarske da isto tako dava mogućnost svim potencijalnim igračima, odnosno reprezentativcima, da mogu u jednoj širokoj bazi da pokažu futbalsko umjeće. E, gore smo isto imali, mora da pohvalim, volontere koji su se stavili na raspolaganje, trenere koji žive u Njemačkoj, a licencirani su u sektoru edukacije Nogometnog futbolskog saveza na čelu sa Omerom Boškajlom. Oni su odradili jedan e, ogroman posao gdje su prikupili svu tu e, djecu koja su imala želju da se pokažu dali ih mogućnost u jednom permanentnom okupljanju izvršili pred selekciju i uvodnu selekciju a završna selekcija se vrši 31. i 1. u Minhenu gdje ćemo e, doći m, koordinator Murat Jaha selektori svih omladinskih selekcija i ja da na licu mjesta u završnoj selekciji u jedno opušteno odruženje sa diasporom, sa roditeljima, sa ljudima koji žive tamo, da jednoj širokoj bazi damo mogućnost da pokaže futbalsko umjeće, a da naši selektori naj, na najbolji mogući transparentan način mogu da percepcijom, pravilnim snimanjem, pravilnim selektiranjem, pridržavajući se savremenih kriterija, i zaberu i proberu ono što je ovoga momenta najinteresantnije za naše savjece. Ovo nije kraj projekta Otvorna vrata, nego je ovo početak rada projekta Otvorna vrata. Odmah poslije ovoga obavljenoga posla, ovi isti već rečeni ljudi, treneri, počinju da rade na novom projektu, novih generacija, tako da ćemo iduće godine ponovo da obavimo e, selektiranja u ovim evropskim zemljama. S time da nam se u posljednje vrijeme jako puno javlja naših sugrađana koji žive u Americi sa željom da bi to uradili i da bi ovaj projekat Otvrna vrata proširili na Sjedinjene američke države, što ćemo najvjerojatnije iduće godine i da uradimo. Ovaj projekat je, rekao sam, proizašao iz strategije razvoja Nogometnog futbolarskog saveza uz, uz maksimalnu podršku najrelevantnijih ljudi koji vode savez. A on je baziran na, na želji da svakome djetetu u dijaspori damo mogućnost da pred najstručnijim ljudima iz Bosne i Hercegovine pokažu svoj kvalitet. Dajemo mogućnost svim selektorima naših selekcija, da odaberu ono što je ovoga momenta najkvalitetnije. Tako da ne želimo da ni, jedan, ni jedna osoba, ni jedno dijete, ni jedan e, profesionalni igrač koji je nozemstvu, a osjeća Bosnu kao svoju domovinu, nema mogućnosti da ga najstručniji ljudi naši ocjene, procijene i da ga izaberu da bi bio u našim selekcijama. To najbolje e, osjećaju ovoga momenta i, i, i potenciraju i žele da se realizuje ovaj strateški cilj rukovodioci, pogotovo presni gospodin Dino Begić i gospodin Jasmin Bakuć. Mi smo već imali ovih, ovih proteklih dana neke akcije, tako da imamo, e, imamo e, već iz dijaspore nekoliko profesionalnih futbalera koji su se stavili selektoru naše A selekcije, gospodinu Suče na spolaganje, kao što su Hajrović, Bičakčić, sa Kolašincem je obavljen razgovor i rekao je da će se pridružiti toj koloniji. Tako da dakle, dijaspora želi da se uključi u naše selekcije. Mi želimo da ih selektiramo i da ih stavimo selektorima na raspolaganje. To je jedan proces rada koji će da traje, jedan proces ozbiljnog rada i prvi puta naš savez otvorenog srca sa projektom Otvorena vrata kreće ka dijaspori, nudio je svoje usluge najstručnije sa željom da zajednički odradimo najbolje što možemo za naše sve selekcije i za državu Bosnu i Hercegovinu i za naš nogometni futbalski savjez.